Ovogodišnje izdanje petog međunarodnog judo turnira svakako je bogatije u odnosu na prošlu godinu. Više ekipa nego prošle godine, što iz Evrope, što iz regiona. Samom takmičenju prethodili su ljetnja škola i judo kamp, na kome su mališani svih uzrasta mogli da se oprobaju u ovoj vještini. Judo kamp je organizovan na Trgu srpskih boraca pod japanskim šatorom, gdje su i trenirale gostujuće i domaće ekipe. Učesnici su bili zadovoljni uslovima i organizacijom i nisu našli ni jednu zamjerku organizatorima. Ovdje smo prvi put i ovo što smo do sada vidjeli, stvarno smo prezadovoljni kako smo dočekani i organizacijom i brojem sudionika kampa i brojem zemalja svakako, i naravno u subotu ta najveća manifestacija koja će biti turnir. Nadamo se da će to biti jedno veliko iskustvo za naše natjecatelje. Dolazim iz Srpca, imam 14 godina. Od ovog turnira očekujem mnogo dobar uspjeh. Treniram 2,5 godine. Judo kamp na gradskom trgu zatvoren je spektakularnom ceremonijom. Za ove potrebe organizator je angažovao padobranca koji se spustio na trg sa zastavom kluba, a brojni oduševljeni Prnjavorčani dočekali su ga aplauzom. Vrhunac judo dešavanja u Prnjavoru počeo jutros u dvorani Sloga. Trener kluba Soko M Bojan Milijaš rekao je da je zadovoljan načinom kako je turnir prošao, a pogotovo odazivom ekipa koji je iz godine u godinu sve veći. Evo nas ovdje na petom međunarodnom turniru u judovu. Zadovoljni smo odazivom, sve više takmičara, sve više zemalja svake godine. Ove godine je posebno iznenađenje i zadovoljstvo da ugostimo konzula Japana. Velika je podrška i naših prijatelja i naših sponzora i same opštine Prnjavor, ali evo ove godine po prvi put i japanske ambasade. Zatvaranje judo kampa je bilo veoma spektakularno i posebno. Imali smo nekoliko simboličnih gestova, puštali smo poruke sa balonima, sa helijumom. Imali smo po prvi put u Prnjavoru jednog padobranca koji je sletio u kimonu sa crnim pojasem i sa zastavom kluba. Na takmičenju u dvorani Sloga bio je i načelnik opštine Prnjavor koji je podržao ovu manifestaciju i zamjenik ambasadora Japana u Bosni i Hercegovini Majazaki Kazamasa, koji je pohvalio organizatora i grad Prnjavor na sjajnom dočeku. Ovaj turnir je jedan od turnira koji svakako u najboljem svjetlu predstavlja našu opštinu, obzirom da ovdje dolazi veliki broj sportista i veliki broj ljudi koji jednostavno na taj način upoznaju naš grad, jer za jedno takmičenje nije samo bitan sportski rezultat, već daleko je bitnije da se ovdje ljudi okupe, da se ljudi ovdje druže i da odavde odu sa jednom porukom, a to je da je Prnjavor jedna otvorena sredina, jedna sredina koja poštuje prije svega i sport i kulturu, i naravno da nam se ponovo vrate ovdje. Pa čuo sam da se iz 7 zemalja i judo je japanski tradicionalni budo sport, i meni je daista drago da se ovakva mnogi sportista pristupali današnji takmičenje. Ovaj turnir nam je pokazao da su grad Prnjavor i judo klub Soko M i više nego sposobni da organizuju međunarodni turnir i da su za jedno uspješno takmičenje najbitniji kontinuiteti i dobra organizacija. Pobjednici takmičenja očekuju se večeras kada će biti svečano zatvoren međunarodni judo turnir.